Ja obožavam pozorište, ali ne idem u pozorište. Ne. Kad možda. Koji ste poslednju predstavu gledali, da li se sećate? Sada skoro nismo u Nišu, kad smo bili u prolazu. Ne. Ne, a da li vodite dete u pozorište? Supruga, da. Sunđer Boba. Jel ti se svidala predstava? Je. Jel voliš da ideš u pozorište? Da. Ja idem samo na utakmice. Idem. Idem vreme na vreme.